Kralj bjekstva, najtraženiji crnogorski bjegunac, kralj heroina. Samo su neki od medijskih nadjevaka najpoznatijeg rožajca Safeta Kalića koji su postali prošlost. On se juče, nakon skoro 7 godina, kao slobodan građanin vratio u rodni grad pošto je pušten iz njemačkog zatvora, ali i nakon što su ga crnogorski sudovi pravosnažno oslobodili optužbi da je zajedno sa suprugom Aminom i bratom Ersudinom oprao skoro 8 miliona eura stečenih prodajom droge. U ovom trenutku se ne zna tačno da li je Njemačka protiv njega zbog šverca droge iz 1994. godine obustavila postupak ili je osuđen na minimalnu kaznu koju je izdržao u pritvoru. To nije želio da otkrije ni njegov advokat. Mogu da potvrdim da moj branjenik Kalić Safet je doputovao u Crnu Goru, nalazi se u Rožajama i mogu da kažem da je on u postupku koji je vođen pred Bjelopoljskim sudom pravosnažno oslobođen i da se radi o oslobođenom nevinom čovjeku koji je sada trenutno u Crnoj Gori. Crnogoru je napustio krajem jula 2011. godine, kada su po nalogu tužilaštva zbog sumnji u pranje novca uhapšeni njegovi najbliži, supruga i brat. Nadležni organi tada raspisuju potjernicu za njim, ali on naredne 3 godine uspijeva vješto da se skriva. Pada u oktobru 2014. u Austriji. Jedinica za potrage Savezne kriminalističke službe Austrije u saradnji sa austrijskim specijalnim timom za hapšenja, postupajući po međunarodnoj potjernici NCB Interpola Podgorica, izvršili su lociranje i lišenje slobode crnogorskog državljanina Kalić Safeta. Tokom 3 godine skrivanja Kalić je često mijenjao pasoše i identitet. Lažni pasoš kod Kalića je pronađen i prilikom njegovog hapšenja. U momentu lišenja slobode Kalić Safet je koristio kosovska identifikaciona dokumenta, pasoš broj K00842941, izdat na ime Murik Rifat, rođen 70. godine u mjestu Lipjan, Kosovo. Njegovo hapšenje bio je razlog da Bjelopoljski viši sud odgodi izricanje presude u postupku koji je pokrenut očekujući njegovo izručenje. Kada je stigao odgovor od njemačkih nadležnih organa koji su također tragali za njim da postoji mogućnost da Kalića privremeno izruče Crnoj Gori kako mu se više ne bi sudilo u odsustvu, Bjelopoljski sud odlučio je da postupak ipak završi bez njega. U decembru 2015. godine Kalić je oslobađa svih optužbi. Mogu također da kažem da se oslobađajućom presudom potvrdilo ono što smo i porodica i Safet Kalić, a i ja kao i mi svi ostali koji smo ga branili, a ja kao njegov isto tako branilac, tvrdili da se radilo o potpuno nevinom čovjeku i da nije bilo mjesta nikakvom optuženju. To su kasnije potvrdile i sudije Vrhovnog suda, pa će sada zbog loše optužnice građani Kalićima platiti pozamašnu odštetu. Kalić je u žižu javnosti prvi put dospio u vrijeme akcije Sablja 2003. kada ga je srpska policija imenovala kao jednog od glavnih snadbjevača heroinom zemunskog klana. Potom su na internetu zaživjeli snimci sa Kalićevog vjenčanja kada su se među brojnim zvanicama našli predstavnici srpskog kriminala, ali i crnogorske službe državne bezbjednosti.